rukometaši Vojvodine od 20 sati i 45 minuta dočekuju hrvatski Nekse u petom kolu Lige Evrope. Prenosi na prvom programu Radio Televizije Vojvodine. Šampioni Srbije već posle 4 kola obezbedili su plasman među 16 najboljih ekipa u Ligi Evrope. Izabranici Borisa Rojović imaju priliku da upišu četvrtu pobedu drugom po kvalitetu u Eurotakmičenju pred poslednjim meč u grupi sa prvoplasiranim Kielom. U prvom kolu grupne faze Lige Evrope Vojvodina je bila bolja od Nekse u Našicama golom razlike. Želimo da odigramo ove dve utakmice najbolje što znamo i da probamo da zabeležimo pobedu u sledećem meču protiv Neksea, iako rezultatski to više nije bitno za nas, ali je bitno zbog samopouzdanja i zbog navijača i zbog svega ostaloga. Svi znamo da je Nekse bio posle Kiela favorit ove grupe i da ima jako dobar tim i ja se nadam da će biti spektakl iako rezultatski nema značaja utakmica. Rukometaši Vojvodine u seriji su od 6 pobjede na 2 fronta, a otežavajuća okolnost pred duel sa Nekseom može biti činjenica da je veći broj igrača prethodnih dana imao obaveze u reprezentativnim selekcijama.